Vazdušna opasnost proglašena je u Kijevu i u Kijevskoj oblasti, kao i u oblastima na severu Ukrajine, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo za digitalnu transformaciju. Također sirene za vazdušnu opasnost oglasile su se u večernjim časovima i u Černigovskoj oblasti, Sumskoj, Čerkaskoj, Poltavskoj, Harkovskoj, Kirovogradskoj oblasti i Dnjepropetrovskoj oblasti. Također su mediji pisali i da je vazdušna opasnost proglašena i na dijelovima Donjecke narodne republike koji su pod kontrolom snaga Kijeva. Ruski protivvazdušni sistemi odbili su pokušaj masovnog napada ukrajinskih bespilotnih letelica na Krim. Svi dronovi su oboreni, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane u subotu. Iz ruskog vojnog resora je u petak uveče saopšteno da su ruski PVO sistemi uništili 26 ukrajinskih bespilotnih letelica iznad Krima. Tokom noći iznad poluostrva je uništeno još 6 dronova. Sredstvima protivvazdušne odbrane i radioelektronske borbe odbijen je masovni napad kijevskog režima bespilotnim letelicama na objekte na teritoriji Krimskog poluostrva. Sve bespilotne letelice su uništene, navedeno je u saopštenju.